Od jučerašnje sjednice Narodne skupštine Republike Srpske mnogo se očekivalo, a nije se dogodilo ništa osim što su pale maske poslanika vladajuće koalicije koji su pokazali da brinu samo o novcu, a ne o dobrobiti građana. Poručio je ovo predsjednik SDS-a Mirko Šarović, naglašavajući da su usvojeni zaključci zapravo pokušaj sabotiranja smanjenja PDV-a i ukidanja akciza. Oni, eto, tobože izlaze još sa boljim prijedlogom, sa nultom stopom. Mi kažemo, ok, u redu, predložite, dajte amandman i da idemo sa tim prije. Ne, oni će idu sa novim zakonom, praktično jedan dom će usvojiti jedan zakon, a predstavnički dom drugi zakon, pa će se ponovo krenuti iz početka, izgubiti vrijeme. Ako uzmemo u to da mjesecima će vjerovatno uprava za indirektno oporezivanje da sistem prilagodi novim stopama PDV-a, to znači da bi jeftinije proizvode za stanovništvo da mogu da prežive, mogli očekivati krajem jeseni. U suštini, vlast se nada da će kriza do tada da prođe i da neće morati da daju novac svoj iz budžeta. Njihov prijedlog je da se cijena goriva smanji samo na period od mjesec dana. Kao oni prognoziraju, neće više trebati, pojeftinit će gorivo na mjesec dana, pa to je ništa. I drugo njihovo opravdanje, eto, tobož, ako bude jeftinije gorivo, doći će iz neke susjedne zemlje neki građani, pa to će ti na našoj strani, na strani Republike Srpske. Oni misle na 3-4 benzinske pumpe na granici sa maticom Srbijom i sada im je problem što će na 3-4 pumpe da dođe nekoliko stotina građana da natoči gorivo, kao što da mi njih finansiramo. Znači, to je za njih problem, a nije milion stanovnika Republike Srpske koji će i ekonomija, privreda naše zemlje koja će da plaća jeftinije gorivo dok ova kriza traje. Oni razmišljaju samo da im niko ne okreni budžet, da u budžetu ima više sredstava, onda kroz rebalans da dijele sredstva oni na način kako to oni misle da dijele. Svojim firmama, svojim članovima, svojim opštinama, znači da dijele građane, jer smatraju na taj način da lakše mogu da manipulišu i da kupuju izbore za koje se oni nadaju da jedino na takav način, ukoliko ih plate, mogu da dobiju.